Putin nije u redu da se nevine žene i djeca u Gazi kažnjavaju za tuđe zločine. Sukob bi se mogao preliti daleko izvan granica bliskog istoka, rekao je Putin. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je na sastanku sa ruskim vjerskim poglavarima da nije u redu da se nevine žene, djeca i starci u Gazi kažnjavaju za tuđe zločine, javlja Reuters. Naš glavni zadatak je zaustaviti krvoproliče i nasilje. U suprotnom, daljna eskalacija krize može dovesti do teških, iznimno opasnih i destruktivnih posljedica. I ne samo za Bliski istok, sukob bi se mogao preliti daleko izvan granica Bliskog istoka, rekao je Putin. Gaza sravnjena sa zemljom. Ministarstvo zdravlja Palestine objavilo je da je u izraelskim napadima do sada ubijeno najmanje 7.028 ljudi. Nedavno su snimljeni satelitski snimci koji otkrivaju posljedice zračnih napada odbrambenih snaga Izraela u Gazi. Firma Maxar Technologies objavila je kako su palestinski gradovi Beit Hanun, Atatara i Gaza Strip izgledali prije 7. oktobra, a kakvi su sada. Mnogi stanovnici Gaze također su objavljivali videozapise i slike na društvenim mrežama pokazujući štetu koju su nanijele izraelske zračne snage. Od početka rata 7. oktobra izraelsko ratno vazduhoplovstvo je gađao ciljeve, od kojih mnogi uključuju skladišta oružja i Hamasove tunele i uništavao ih, piše Jerusalem Post. Dana 11. oktobra brigadni general Omer Tišler, načelnik štaba Izraelskog ratnog vazduhoplovstva, je rekao da njegove snage bacaju hiljade bombi danonočno na teroriste Hamasa bez razlike između dana i noći. Sa slikama koje pokazuju da se zračni napadi prepolovljavaju ili potpuno uklanjaju različita nasilja u Gazi u kojima su se skrivali teroristi Hamasa, i palestinskog islamskog džihada, Tišler je rekao da ih zračne snage love posvuda, od osvajača do svakog koji izađe na polje u Gazi, do onih terorista koji se kriju unutra rezidencije, piše Jeruzalem Post. Ministarstvo zdravlja Palestine je objavilo da je u izraelskim napadima do sada ubijeno najmanje 7028 ljudi. Prema istom izvoru na zapadnoj obali gdje Hamas ne drži vlast, Do sada je ubijeno najmanje stotinu palestinaca. Jeruzalem Post javio je da je u toku protekle noći u racijama Izrela duž zapadne obale uhapšeno više od 60 palestinaca, sumniči ih se da su simpatizeri Hamasa. Evropska unija traži da se prekinu napadi i proglasi humanitarno primjerje kako bi se palestincima ugazi dopremila neophodna pomoć, isto traže i Ujedinjene nacije. Sjedinjene američke države i Velika Britanija protive se primirju. Cenzura. Najveća palestinska stranica na Instagramu nestala, obrisao je Zuckerberg. Riječ je o stranici koju je do momenta nestanka sa ove mreže pratilo više od 6 miliona korisnika i koja je vrlo ažurno prenosila dešavanja iz pojasa gaze. Instagram stranica I on Palestine misteriozno je nestala sa ove društvene mreže koja je u vlasništvu Meta Marka Zuckerberga. Riječ je o stranici koju je do momenta nestanka sa ove mreže pratilo više od 6 miliona korisnika i koja je u vlasništvu Meta Marka Zuckerberga i koja je vrlo ažurno prenosila dešavanja iz pojasa gaze, prenose vijesti. Milioni ljudi koji su stranicu pratili, ali još mnogo više onih do kojih je taj sadržaj dopirao, Ostali su uskraćeni za snimke užasa iz Palestine koji realno prikazuju šta se trenutno dešava Na bliskom istoku. Nestanak ove stranice sa Instagrama još niko nije obrazložio, ali korisnici ove društvene mreže vjeruju da je krivac, zato Mark Zuckerberg, koji nikada nije krio privrženost Izraelu. Obrisali su stranicu Eye on Palestine jer ih je strah istine. Jedan je od komentara na ovaj potez. Neki dodaju da Instagram na ovaj način želi obrisati historiju genocida. Stranica I on Palestine je bila glavni izvor informisanja za mnoge koji su pratili dešavanje iz Palestine, ali nakon ove brutalne cenzure veliki broj korisnika se preselio na privatne profile novinara koji izvještavaju iz gaze. Tako se na društvenoj mreži X pojavio spisak Instagram stranica koje relevantno prikazuju sav užas stradanja iz gaze.